Valeri Tutina su u 28. kolu Srpske lige Grupa Zapad u angažiranom meču zasluženo pobjedili 2:0 ekipu Gruže i osvojili 3 vrlo važna boda za ulazak u mirnu luku u borbi za opstanak u ovom rangu takmičenja. Bila je ovo 5. uzastopna pobjeda Tutina na svom terenu, a gostima je mrežu prvi pogodio mladi Almir Brunčević u 40. minuti na nesebično dodavanje napadača Admira Kecapa. Brunčević je za malo prije toga u 25. minuti bio neprecizan kada je furiozno prodro po lijevoj strani i sa ivice 16-terca šutirao pored gola. Najljepši detalj sa utakmice je onaj iz 80. minute kada je Mersudin Hot sa oko 25 metara iz slobodnog udarca postigao rijetko viđen gol. Bio je to strahovit šut za pobjedu od 2:0 i nova 3 boda za mirnu luku u finišu prvenstva u Srpskoj ligi Grupa Zapad. Tutin sada ima 40 bodova, koliko imaju i mladi Radnik Požarevac na 8., Takovo Gornji Milanovac na 9., te Mačva iz Bogatića na 10. mjestu, koliko ima i Tutin na 11. U sljedećem 29. kolu za vikend slijedi sandžački okršaj u Novom Pazaru između Jošanice i Tutina.